Lijep pozdrav svima ljudi i dobrodošli u još jednu emisiju vezanu za fudbal i fudbalske teme, ali i Premier ligu Bosne i Hercegovine. Danas imamo još jednu emisiju pred još jedan veliki derbi u okviru devetog kola Premier lige Bosne i Hercegovine, a to je derbi na grbavici između Željezničara i nogometnog kluba Široki Brijeg. Velika utakmica definitivno i za jedne i druge, i onako veoma važna utakmica i za jedne i druge, za, možemo reći slobodno, kvalitetnog i vrlo ozbiljnog konkurenta za sami vrh Širokog, ali i želje koji u ovom trenutku mora da spašava bukvalno živu glavu iz ove krize u kojoj se našao, pa možda i historija ne pamti veću krizu u kojoj je Željezničar bio. Prije nego što krenemo o statistici, o tim nekim parametrima i jedne i druge ekipe, spomenut ćemo prvo vrijednost jedne i druge ekipe. Željezničar u ovom trenutku ekipa koja vrijedi 4,90 miliona eura. Sa druge strane Široki nešto skuplja ekipa 5,85 miliona eura. Sa druge strane Željezničar 25,7 godina prosjek starosti igrača Nermina Bašića, dok sa druge strane igrači Stjepana, odnosno Marijana Budimira, 24 godine prosječna starost ekipe Širokog Brijega. Tako da u ovom već uvodu možemo da vidimo da je Široki po transfer marketu, ali i po podmlatku ekipe u maloj prednosti nad Željom, ali poslije kada budemo pričali i o rezultatima zadnjih utakmica Širokog i Želje, vidjet ćemo da je Široki u puno boljoj poziciji pred utakmicu na grbavici u odnosu na plave sa grbavice. Što se tiče međusobnih omjera i Željezničara i Širokog Brijega, u ovom trenutku odigrano je do sada mnogo utakmica kroz historiju ove dvije ekipe i u Premier ligi Bosne i Hercegovine, ali i u Kupu Bosne i Hercegovine. Mi ćemo, možemo reći onako po toj nekoj tradiciji, zadnjih pet utakmica u ovom trenutku da prokomentarišemo, a to se desilo ovako. Zadnja utakmica između ove dvije ekipe, Željo pobjeda 1-0. Prije toga utakmica Željo opet pobjeda 1-0. Prije te utakmice Široki pobjeda 1-0. Onda jedan neriješen rezultat 1-1 između Želje i Širokog i rezultat bez golova 0-0. Tako da možemo iz ovih pet zadnjih međusobnih duela ove dvije ekipe zaključiti sljedeće, a to je da jedna i druga ekipa igraju jako tvrdo, jako kvalitetno i igraju na rezultat i igraju po taj jedan, eventualno nijedan pogodak. Bitni su znači bodovi u ovom derbiju i nije bitna golijada kao u nekim drugim derbijima koji svaki derbi imaju po 4-5 golova na utakmici. Opet ćemo gledati sigurnu tvrdu utakmicu na grbavici. Velika podrška Želji će biti definitivno i ovo je, pa možemo slobodno reći, zadnja šansa plavim sa grbavice da se izvuku iz ove krize, jer kako koje kolo odmiče, evo i iz Kupa su ispali od Slobode iz Tuzle, tu ste emisiju mogli pratiti na mom YouTube kanalu, tako da Željo je u velikoj crnoj krizi, možemo slobodno da kažemo, i nadamo se da će Željo večeras otkinuti barem taj neki bod Širokom kako bi krenuo nekom boljom putanjom. Što se tiče zadnjih utakmica Širokog Brijega, odigrali su s Borcem, izgubili 2-0, pobijedili Sarajevo 1-0, pobijedili Zvijezdu 2-1, pobijedili Gošk 2-0 i odigrali sa Veležom 1-1. To je zadnjih pet utakmica Širokog. Sa druge strane Željezničar, poraz od Slobode u okviru 16. finala Kupa Bosne i Hercegovine 1-0. Poraz od Zrinskog 2-1, iako su vodili 1-0 u prvom poluvremenu. Poraz od Sloge, definitivno najviše razočaravajući rezultat, 3-0. Poraz od Goška 3-2 i poraz od Veleža 1-0. Trese se klupa Nerminu Bašiću, trese se klupa i pojedinim igračima, iako su kažnjeni novčano već jednom. To je Nermin Bašić spominjao na konferenciji za medije.
Boga mi, velika se kriza uvukla u fudbalski klub Željezničari, bit će vrlo teško izaći iz ove krize za samog Želju. Tabela u ovom trenutku govori sljedeće: Široki Brijeg treći na tabeli nakon 7 odigranih kola, 9-5 gol razlika, 4 plus i 16 bodova iz 7 kola. Sa druge strane, Željezničar trenutno deveti na tabeli i kolo više, 8 kola je odigrao Željo, 9-1 gol razlika i 9 bodova Željezničara u ovom trenutku. Tako da možemo slobodno da kažemo Široki veliki favorit u ovom trenutku, iako se igra na Grbavici, iako je Željo neprikosnove na Grbavici, pogotovo kada su ti derbiji u pitanju. Sjećamo se i utakmice protiv Borca kada je Željo slavio, tako da definitivno nas očekuje jako tvrda i jako kvalitetna utakmica. Široki će pokušati definitivno na tu tranziciju da odradi posao. Ja sam pratio utakmicu kada su igrali sa Sarajevom i te neke posljednje utakmice. Dobru tranziciju igraju, imaju tog Pana, imaju tog Činedua, pomaže i Mamić tu, tako da odigraju jako dobro tranziciju i prave dosta problema protivničkim ekipama. Tako da nas očekuje definitivno jako uzbudljiva utakmica. Želi treba Širokom Brijegu, treba da nastavi dobar niz i sigurno da će biti pakleno večeras na Grbavici. Što se tiče trenera jedne i druge ekipe, spominjali smo ih već, Široki i Marijan Budimir, njega smo spominjali u utakmici protiv Sarajeva, dok smo Nermina Bašića spominjali i u emisiji za Zrinjski i u emisiji za Slobodu iz Tuzle. Nermin Bašić, bosansko-hercegovački stručnjak koji ima 39 godina, rekli smo već jednom da ima nevjerovatno bogato iskustvo po tim evropskim fudbalskim edukacijama, napravio je dosta tih nekih jako pozitivnih rezultata u tim edukacijama i pripremama da postane nešto što je postao danas, međutim jednostavno u Želji je napravio neke jako dobre rezultate na samom početku, ali sada jednostavno tone brod sve dublje i dublje i ne znam dokad će u ovom trenutku uprava Željezničara imati tu neku smirenost i imati pouzdanje u Nermina Bašća, koji jednostavno iz utakmice u utakmicu je sve manje i nekako Nermin Bašć je sve dalje od sigurne klupe Želje. Sa druge strane, Marijan Budimir, 42 godine, hrvatski stručnjak, sjećamo se prošle sezone, juniore Hajduka je odveo u finale Lige šampiona, tako da radi se o jednom stvarno kvalitetnom mladom treneru, tako da i Marijan Budimir i Nermin Bašić su jako mladi treneri i pred velikom sigurno menadžerskom karijerom i jedan i drugi. Ono što možemo još da kažemo u ovom trenutku jeste to da Marijan Budimir sigurno u velikom naletu pravi neke jako dobre rezultate sa Širokim Brijegom, preporodio je faktički Široki Brijeg. Posljednje 2-3 sezone Široki Brijeg se nije mogao jednostavno prepoznati kako su loše igrali, međutim sada jako dobra igra Širokog Brijega ove sezone, počeli su odmah ozbiljno i vide se jednostavno veliki pomaci. Malo pomalo došli smo i do onih najboljih strijelaca jedne i druge ekipe. Što se tiče Širokog Brijega u ovom trenutku, Mamić ima 2 pogotka, Činedu 2 pogotka, Lukić 2 pogotka i Musa i Kpan po 1 pogodak. Što se tiče plavih sa Grbavice, Mekić ima 4 pogotka, Krpić 1, Jašarević 1, Cocalić 1 i Haračić 1 pogodak za plave sa Grbavice. Ono što je jako važno za Želju da proba i pokuša napraviti što bolji rezultat u ovom trenutku protiv Širokog Brijega, ne samo zbog krize koja je trenutno u klubu, nego i zbog samih navijača koji ne odustaju od podrške svom Želji, ali i pred veliki gradski derbi koji ih očekuje protiv fudbalskog kluba Sarajevo. Biće vrlo teško, bit će definitivno veoma, veoma kvalitetna utakmica Sarajeva u nevjerovatnom usponu, tako da Želji slijede naredne dvije vrlo, vrlo teške utakmice, i Široki Brijeg večeras, ali i fudbalski klub Sarajevo u narednom kolu na Koševu. Tako da pripremite se za večerašnju utakmicu, uživajte u derbiju 9. kola Premier lige Bosne i Hercegovine i neka bolji pobjedi, naravno, bio to Željo ili Široki, bitno je da gledamo jako kvalitetnu utakmicu.
Dobro, vi ćete sigurno reći, lako je njemu reći, on je navija ni za jedno ni za drugo. Vi koji navijate za Žrelju, sretno vam, vi koji navijate za Široki, sretno i vama i neka bolji klub pobjedi i da uživamo u što boljoj partiji i jedne i druge ekipe. A ja ću naravno gledati Sarajevo kada bude igralo u nekom od narednih kola. Tako da lajkajte video, pišite komentare za večerašnju utakmicu, šta mislite ko će pobijediti. Pišite mi Želji navijači šta je jednostavno sa Željom, zašto je u ovolikoj krizi i da li može da se izvuče zajedno sa Nerminom Bašćem koji je uvijek onako optimista na konferenciji za medije. Pretplatite se na moj YouTube kanal ako još niste kako bi mogli pratiti i naredne emisije na mom YouTube kanalu vezane za fudbal, vezane za fudbalske teme, ali i vlogove sa raznih utakmica klupskih, ali i reprezentativnih. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u nekom narednom videu.